Školsko takmičenje Svirac, koje organizuje Osnovna muzička škola Filip Višnjić u Šidu, organizovano je po šesti put sa ciljem pripreme učenika za javne nastupe i takmičenja. Učenici su raspoređeni po uzrastu u četiri kategorije i po disciplinama instrumenata: violina, klavir, harmonika, tambura i dugački instrumenti. U pripremi za nastup pred žirijem, učenice odseka violine Jana Cvetković i Milica Šaponja kratko su saopštile šta će svirati. Sviraću mazurku i sviraću koncert. Koliko dugo si se pripremala i ko ti je pomagao od nastavnika? Pripremala sam se pa jedno 2-3 mjeseca i pomagala mi je nastavnica Doroteja. Imali treme? Pa malo. Sviram Ide mali meca i Idi recitet ga rodi. Da li je to neka teža kompozicija i koliko dugo si se pripremala? Pa, bar da kažemo, par mjeseca. Da li ima treme i da li je ovo tvoje prvo takmičenje? Nije prvo. Izvođenje učenika ocenio je četvoročlani žiri u nastavnika iz Beograda, Vrbasa i Sombora. Moram reći da sam jako, jako prijatno iznenađen. Poslušali smo do sada kategorije duvačkih instrumenata i klavira. Naravno, vidi se i osjeti se da brojnost klavirista i kolega koje fantastično izglede sarađuju ovdje između sebe, su doveli sviranje na klaviru na jedan jako visok nivo i svi učenici su izuzetno dobro pripremljeni, stabilni i sigurni na sceni i stvarno je bilo zadovoljstvo slušati ih. Vidjet ćemo što posle kaže koleginica koja predaje klavir, ali moram reći da sam jako prijatno iznenađen nivom sviranja duvača na ovom takmičenju, flauta, pogotovo ogroman ih je broj, čuli smo i dva odlična saksofona. Školska takmičenja obično se prijavljaju, ajde da kažem, učenici koji manje nastupaju na nekim drugim takmičenjima. Pitam se samo kako zvuče ovi koji idu na neko republičko ili na neki festival, kada su ovo takmičari za domaće takmičenje. 54 učenika naše škole se prijavilo za ovogodišnje takmičenje Svirac u kategorijama instrumenata kao što su klavir, duvački instrumenti, harmonika i naravno sve to prati stručni žiri. To su naše kolege iz Beograda, iz Sombora, iz Vrbasa sa kojima inače sarađujemo i mislim da se u ovom delu takmičenja, barem sve što se do sada odigralo, da je sve proteklo bez ikakvih problem. Direktorka škole sa ponosom ističe postignute odlične rezultate učenika i nastavnika na nedavno održanim državnim i međunarodnim takmičenjima. Pa moram da kažem da smo bili veoma aktivni i da su učenici učestvovali na brojnim takmičenjima tokom marta meseca i brojne nagrade su usledile. Učenica Teodora Stojaković, koja je inače učenica drugog razreda u klasi nastavnice Doroteje Branisaljević, je osvojila prvu nagradu na takmičenju u Beogradu, to je bilo 12. marta. Ona je to je takmičenje koje je održano u zadužbini Ilije Kolarca. Odmah 3 dana nakon toga je na festivalu Gudača u Šapcu osvojila također prvu nagradu. Inače, ta takmičenja imaju međunarodni karakter. Zatim, naši flautisti su se također proslavili na takmičenju koje je organizovano u Beogradu periodu od 15. do 17. marta. To je takmičenje flautista Miodraga Zanjac, učenica Lana Atanasković, drugi razred, i učenica Mila Rinčić, peti razred, su također osvojile prvu nagradu. A zatim imamo i klavirsko takmičenje Davorin Jenko, gde su Viktor Sečević i Sara Mirković osvojili drugu nagradu. A sada u petak, 22. na internacionalnom takmičenju Primavera u Bijeljini, imali smo 4 predstavnika naše škole i sve 4 su prve nagrade. To su Filip Benka, inače najmlađi učesnik tog festivala, i ne samo da je dobio prvu nagradu, već je proglašen i pobednikom svoje kategorije. Zatim
Dara Faraga, drugi razred, zatim Petar Pobrić i Petar Čičovački. Petar Pobrić je učenik drugog razreda, a Petar Čičovački je učenik petog razreda, svi su u klasi profesora Mladena Bukmira. Svoj talenat, znanje i umeće učenici osnovne muzičke škole Filipe Višnjića Šida potvrdit će i na predstojećim državnim takmičenjima, Festivalu muzičkih i baletskih škola u Beogradu, kao i takmičenju klavirista u Šapcu i Užicu.